Dobro večer, ja sam Željana Mehmedika i sadržaje Dnevnika izdvajamo. Izborna tišina u Srebrenici i Doboju uoči sutrašnjih ponovljenih izbora. Ponovo povećanje broja zaraženih koronavirusom u BiH, pozitivno još 512 osoba, 16 preminuli. Odbijena žalba Alekseja Navalnog, sud potvrdio zatvorsku kaznu. Bosna i Hercegovina, ali i cijela regija oprašta se od legendarnog Đorđa Balaševića. Izborna tišina uoči ponovljenih lokalnih izbora u Doboju i Srebrenici počela jutros i trajeće do sutra do zatvaranja biračkih mjesta u 19 časova. Biračka mjesta biće otvorena do 7 časova. Ponovljeni izbori za gradonačelnika Doboja i Skupštinu grada biće održani na 89 biračkih mjesta, dok će se za načelnika opštine Srebrenica i Skupštinu opštine moći da glasa na 28 biračkih mjesta, te 2 biračka mjesta za glasanje u odsustvu. Odluku o ponavljanju izbora u ovim mjestima Centralna izborna komisija donijela je 2. februara, nakon što je utvrđen veći broj povreda pravila izbornog procesa i nemogućnosti ostvarivanja izbornog prava. Centralna izborna komisija je donijela jednu instrukciju da je propisala da na sva biračka mjesta, odnosno da se ovi izbori, ponovljeni izbori na ovih 89 biračkih mjesta se provodi pod supervizijom Centralne izborne komisije. To su po jedan supervizor na svakom biračkom mjestu i bit će tu supervizori u našoj gradskoj izbornoj komisiji. Međutim, ono što nas zabrinjava, to je veliki broj posmatrača. Svi posmatrači će ući, međutim, koliko bude prostor dozvoljavao. Sve za predstojeće izbore je spremno. Izborna komisija imenovala članove biračkih odbora, obučila, akreditovala posmatrače, obezbijedila lokacije biračkih mjesta. Mi smo dobili instrukciju od Centralne izborne komisije da angažovana lica sa prošlih izbora ne mogu biti uključeni u izborni proces. Mi smo promijenili sve članove biračkih odbora, imenovali smo druga lica na ta mjesta i nove njihove zamjene imenovali naravno na ta mjesta. A evo šta od ponovljenih izbora očekuju stanovnici Doboja i Srebrenice. Ponovit ćemo izbore i svi smo spremni za ponovne izbore. Svi smo veseli i čekamo sutra jedva taj dan da dođe i da prođe i da pobjede najbolji. Šta da kažem? Nije bi sve najbolje, ali nadamo se da će poboljšati. Sve je isto, 20 godina radni isti vladaj. Nema tu demokratije ni sekunde. Pa ne znam šta iskreno kažem, ovo je živa pometnja ovdje, što da kažem. Možete nam sam reći, hoćete li izaći sutra na izbore? Hoćemo, hoćemo. Samo kratko da nam kažete, hoćete li izaći na izbore? Sada nam kažete, hoćete izaći na izbore? Iz misije OEBS-a u Bosni i Hercegovini oglasili su se u vezi s bojkotom izbora u Srebrenici, koji su najavili iz inicijative Moja adresa Srebrenica. Kako su naveli, glasanje je osnovano demokratsko pravo koje građani mogu da koriste ili ne, a bojkoti izbora nisu u najboljem interesu zdrave demokratije. Navode da OEBS nastavlja da podržava napore Centralne izborne komisije da unaprijedi izborni sistem, te pozivaju sve da poštuju njihove odluke. Ponovo povećanje broja zaraženih koronavirusom u Bosni i Hercegovini, potvrđeno je još 512 novih slučaja zaraze i 16 preminulih. Nadležni ponovo upozoravaju stanovništvo da se pridržavaju mjera da ne bi došlo do preopterećenja zdravstvenog sistema. Da li je broj novozaraženih zabrinjavajući i u kojoj mjeri je pojava novih sojeva virusa u BiH dodatni razlog za zabrinutost? Ovo je krivulja koja pokazuje kako se kreće broj zaraženih koronavirusom u Bosni i Hercegovini. Iz ove se vidi kako se broj novih infekcija povećava. A ovo su slike koje pokazuju kako se građani odnose spram mogućnost infekcije koronavirusom. Čim se broj zaraženih počne smanjivati, ljudi pomisle kako je kraj i to je greška koju si ne smijemo dozvoliti, upozoravaju epidemiolozi. Dakle, mi kad imamo mali broj zaraženih, mi trebamo držati mjere na istom nivou i pridržavati se propisanih mjera. Jer čim ih se ne pridržavamo, čim popustimo, čim se nekako ponadamo da je to dobro stanje, odmah imamo povećanje broja oboljelih. U Bosni i Hercegovini registriran je novi soj koronavirusa, ali znanstvenici ističu kako su mutacije uobičajena pojava, te kako treba imati u vidu da se na isti način štitimo od svih sojeva. Stvar je ista. Virus je tu, vakcine su tu, mjere su tu. Sada je
možda javnosti i liderima mnogo bolje da razmišljaju o tome kako brzo organizirati vakcine, kako brzo doći do nekih terapija, u stvari primijeniti terapije, kako efikasno sprječavati dalje širenje, znači pojačati vakcinaciju i sve ostalo, a pustite nove sojeve mutacije znanstvenicima da oni ih malo ispituju i da daju znanstvene informacije o tome. Optimističnog pogleda za naredne dane nema, kažu epidemiolozi. Krizni stožeri će u slučaju potrebe pooštravati mjere, a zdravstveni sustav neće honuti, uvjeravaju nadležni. Sve što trebaju građani učiniti je striktno poštovati mjere. Imaju i dosta teških kliničkih slika. Ukoliko se nastavi ovaj trend, nećemo planirati otvarati dalje kapacitete. Vrlo je važno da poštujemo te mjere do kraja. Građani ne trebaju da se brinu za funkcionisanje zdravstvenog sistema. U slučaju eventualnog pogoršanja same epidemiološke situacije, naravno da će se određene mjere modifikovati ili uvoditi nove, kako bi se preduhitrilo eventualno naglo povećanje broja pozitivnih lica. Za sad u ovom trenutku mi nemamo takve najave u smislu povećanja broja pozitivnosti, ali spremni smo da reagujemo. Ipak stručnjaci pozivaju na ozbiljnost i opreznost, posebice u situaciji kada na dnevnoj razini bilježimo povećanje trocifrenih brojeva novih slučajeva i uz to bez cjepiva. U Sarajevskoj katedrali Srca Isusova u Sarajevu večeras je služena sveta misa za preminule od koronavirusa u Europi, posebno u Bosni i Hercegovini. Misu je predvodio kardinal Vinko Puljić, nadbiskup Vrhbosanski. Misu za preminule od koronavirusa predvodio i banjalučki biskup monsignor Franjo Komarica u katedrali Svetog Bonaventure u Banja Luci. Ovakve misije inicijativa su u sekretarijata Vijeća evropskih biskupskih konferencija, čiji će članovi tokom korizme misu za preminule od koronavirusa u Europi služiti svakog dana. U Srbiju sutra stiže prvih 150.000 doza vakcine AstraZeneca, a na aerodromu će ih dočekati predsjednik Aleksandar Vučić. Prema broju vakcinacija na milion stanovnika, Srbija je druga u Europi posle Velike Britanije. Prema najavi Vučića, Srbija će uskoro biti prva u Europi po vakcinaciji, dok je po broju revakcinisanih već prva. Rusija je registrovala treću vakcinu protiv koronavirusa koju je razvio državni naučni centar Čumakov Ruske akademije nauka. Premijer Rusije Mihajl Mišustin rekao je da je registrovana vakcina Covivac te da će prvih 120.000 doza biti dostupno za domaće tržište do sredine marta, a masovne vakcinacije ovom vakcinom počeće na proljeće. Prema riječima ruskog premijera, u Rusiji je već otvoreno 4.000 centara za vakcinisanje i proizvedeno 10 miliona doza vakcine Sputnik V i 80.000 vakcine Epivac. Širom Australije organizovani su protesti uoči početka vakcinacije protiv koronavirusa u toj zemlji. Nekoliko hiljada ljudi izašlo je na ulice Melbournea, Sidneja i Brisbanea, uzvikujući parole "Moje tijelo, moj izbor". Demonstracije su uglavnom bile mirne, ali u Melbourneu je uhapšeno nekoliko osoba jer su se sukobili s policijom. Vakcinisanje Pfizerovom vakcinom trebalo bi da počne u ponedjeljak. Za upotrebu su odobrene i vakcine AstraZeneca i Oxforda, a njihova primjena počinje sljedećeg mjeseca. Vlasti Australije planiraju da do početka marta vakcinišu 4 miliona ljudi. Ruski sud odbio je žalbu ruskog opozicionara Alekseja Navalnog na presudu od gotovo 3 godine zatvora zbog kršenja uslovne kazne. Navalni je žalbu uložio na presudu prvostepenog suda, kojom je njegova uslovna kazna u slučaju Ivroše izmijenjena u zatvorsku. Moskovski sud potvrdio odluku prvostepenog suda, ali je ruskom opozicionaru kaznu zatvora u trajanju od 3,5 godine umanjio za 6 sedmica. Navalnom je u kaznu uračunato i vrijeme provedeno u kućnom pritvoru, pa će u zatvoru biti 2 godine i 8 mjeseci. U istražnom zatvoru će biti dok presuda ne stupi na snagu. Samo 2016. godine je više od 10 puta prekršio uslovnu kaznu. Čak i tada je bilo osnova za preinačenje uslovne u kaznu zatvora. U ovom slučaju Navalnom je na teret stavljeno da je financijski oštetio kompaniju Ivroše, zbog čega je i dobio uslovnu kaznu. Naravno, žalit ćemo se apelacionom sudu na presudu. Navalni, jedan od najistaknutijih lidera ruske opozicije i među najglasnijim žestokim kritičarima predsjednika Vladimira Putina, tvrdi da su optužbe protiv njega politički motivirane. Ova zemlja je izgrađena na nepravdi, ali desetine miliona ljudi žele istinu i prije ili kasnije će je dobiti. Neće uspjeti u onome što su planirali, istina će preovladati. Svako će dobiti ono što zaslužuje.
Navalni je uhapšen prošlog mjeseca na moskovskom aerodromu pri povratku iz Njemačke gdje je bio na liječenju zbog trovanja. Iza pokušaja njegove likvidacije, tvrdi, stoje zvanične vlasti. Iz Kremlja negiraju optužbe. Politički život u Rusiji je višestran. U principu, u političkoj areni imamo dovoljno političkog pluralizma. Mnogi se protive Kremlju. Razlika je što neki to čine u skladu sa zakonom, a drugi izlaze van granica pristojnosti. Svi čekamo parlamentarne izbore. Politički život u Rusiji se razvija i razvijaće se. Protiv Navalnog se vodi još nekoliko odvojenih postupaka. Jedan od njih je i za klevetu u kojem je proglašen krivim za širenje lažnih i uvredljivih informacija o veteranu iz Drugog svjetskog rata koji je u promotivnom videospotu objavljenom ljetos podržao ustavne promjene usmjerene na jačanje moći ruskog predsjednika. Navalni je veterane iz tog videospota nazvao korumpiranim. Veterani u Rusiji imaju visoke počasti, kritike na njihov račun uglavnom izazivaju negodovanje. Javnosti. Najmanje dvije osobe ubijene su tokom protesta protiv vojnog udara u Mijanmaru. Još najmanje šest osoba je povrijeđeno u gradu Mandalaju kada su snage bezbjednosti otvorile vatru na demonstrante u tom drugom po veličini gradu u Mijanmaru. Uhapšeno je više osoba. Protesti u ovoj zemlji najenjavaju već gotovo 3 sedmice od kada je početkom mjeseca vojska izvela vojni udar protiv civilne vlade Aung San Suu Kyi i uhapsila je. Vojni udar je izveden na dan kada je trebalo da bude održana prva sjednica parlamenta, prvi put nakon izbora koje je vojska proglasila neregularnim. Američki predsjednik Joe Biden proglasio je stanje katastrofe u Teksasu koji je pretrpio teške poremećaje u snabdijevanju strujom i vodom zbog smrtonosnog ledenog talasa, saopštila je Federalna agencija za upravljanje hitnim situacijama. Milioni stanovnika te savezne države, najvećeg američkog proizvođača nafte i gasa, suočili su se s prekidom struje, a gotovo polovina stanovnika Teksasa imala je problema i sa snabdijevanjem vodom. Više od 20 smrtnih slučajeva pripisano je ledenom talasu. Teksasu su sada na raspolaganju savezna sredstva, uključujući pomoć za privremeni smještaj. Italijanska obalska straža spasila je 45 migranata nakon što je brod koji ih je vozio jutros potonuo južno od ostrva Lampedusa. Spašeni muškarci su evakuisani na ostrvo. Obalska straža navodi da nastavlja akciju spašavanja ostalih migranata iz ovog broda u saradnji s policijom koja je zadužena za istragu financijskog kriminala i krijumčarenje ljudi. Pratite Treći dnevnik, u nastavku donosimo i ove sadržaje. Provjerili smo da li je štrajk zdravstvenih radnika u HNK zakonit, koliko utiče na zdravstvenu zaštitu građana. Saznajte i da li ima saobraćajnih gužvi kod tunela Crnaja, čija je rekonstrukcija u toku. BH košarkaši pobijedili Grčku, obezbijedili prvo mjesto u kvalifikacionoj grupi. Nakon što je ove sedmice Skupština grada Banja Luka osvojila budžet u iznosu od 149 miliona maraka, predsjednik SNSD-a Milorad Dodik izjavio je da u tom budžetu nema sredstava za ono što je gradonačelnik najavljivao da će uraditi. Istovremeno Dodik je izrazio strahovanje da, kako je rekao, zbog nesposobnosti gradonačelnika Draška Stanivukovića može da dođe do zastoja u razvoju grada i ponudio mu neku vrstu saradnje. Stanivuković je odbio ponudu i istakao za BHT da je sa saradnicima ušao, kako kaže, sve pore njihovih lanaca koji su uvezani u korupciju i kriminal. Najavio je da će ovi podaci uskoro biti predstavljeni javnosti. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović boravio je u Unsko-sanskom kantonu, a posjeti je prisustovala i delegacija Vlade Federacije predvođena premijerom Fadilom Novalićem. Prvo su posjetili opštinu Bužim u kojoj je Džaferović proglašen počasnim građaninom, te je presjecanjem vrpce svečano otvorio i novoizgrađeni trg Alije Izetbegovića. Posjetili su i Bihać gdje su se sastali s gradonačelnikom Šuhretom Fazlićem. Osim o migrantskoj krizi razgovarali su i o razvojnim projektima u Bihaću. Ovi ljudi iz Bihaća, iz Unsko-sanskog kantona imaju sjajnih ideja. Ovo je jedan vrlo perspektivan dio Bosne i Hercegovine. Resursi ovog kantona su ogromni i njih treba iskoristiti na pravi način. Prije svega u investiciju u aerodrom Bihaća, u izgradnji, vi znate da je Vlada Federacije osigurala tu 25 miliona maraka, o izgradnji doma poliklinike, doma zdravlja u Bihaću, tu je Vlada Federacije osigurala 3 miliona maraka,
Govorili smo o infrastrukturnim projektima koje ćemo realizovati u narednom periodu. Više od dva mjeseca zdravstveni radnici u Hercegovačko-neretvanskom kantonu su u štrajku, dok su oči javnosti proteklih dana usmjerene na zakonitost štrajka i da li će sindikati konačno da dogovore kolektivni ugovor sa kantonalnom vladom, mnogi zaboravljaju da je štrajkom građanima onemogućena potpuna zdravstvena zaštita. Provjerili smo kako ovakvo stanje utiče na njih. Priča o štrajku zdravstvenih radnika proteklih dana svela se na jedno, je li zakonit ili ne. Bez obzira na zakonitost, jedno je sigurno, ovako stanje znatno utječe na građane koji više od dva mjeseca imaju pristup liječenju samo ako je riječ o hitnom slučaju. Za našu televiziju govorila je i građanka koja je danas otišla na pregled u bolnicu, ali je odbijena. Nisam otišla. Zašto? Pa šećer ne rade, dođeš gori i vratiš se. Šta su vam rekli? Ništa. Kad prestane štrajk. Šta ću? Ne mereš ti probi glavu, mama zidu. Naša sugovornica smatra kako je cilj djelomične blokade zdravstvenog sustava nešto drugo. Pa bilo je drugi način ako ima para da iđe privatno. To i rade da se iđe privatno. Iako zdravstvena njega građanima nije potpuno dostupna, na mostarskim smo ulicama danas čuli različita mišljenja. Dok neki razumiju i podržavaju, drugi smatraju kako izlaza nema i da će zdravstvo još dugo biti nedostupno. Nema izlaza. Jedino da ostavimo da čovjek živi onoliko koliko mu je odredio sve višnje. Ovi se bore za svoja prava, a opet ko plaća svoju zdravstveno osiguranje očekuje to. To se država treba pobrinuti. Oni prime ipak neke one koje su baš potrebne. Ipak su dobri. Meni je 70 godina, ja sam rođen i Mostarac. Imam potrebu da odem do ljekara, ne samo ja, nego i mnogi ostali. Ali nažalost, neću da ih guram još u neku vatru po pitanju naših potreba. Mislim da su u pravu. A tko je u pravu, odlučit će sud. Dosadašnje odluke suda iz županijske vlade nisu htjeli komentirati, kazavši kako se one provode. Sindikati zdravstva ipak tvrde kako je štrajk potpuno zakonit, te da se nastavlja sve do potpisa kolektivnog ugovora. Vlada je poslala svoj zahtjev za određivanje privremene mjere osiguranja, donošenje privremene zabrane štrajka od suda i baš u tom rješenju kaže se da su oba dva njihova prijedloga koji su išla prema općinskom sudu u Mostaru neuredna. Kantonalni sud je samo vratio općinskom sudu još na neke dorade i ponovo da odluči o tom istom predmetu, dakle nikakva, znači u ovom trenutku nema na snazi, znači zabrana provođenja štrajka sindikatu zdravstvenih radnika. Bez obzira na njegovu zakonitost, građani s kojima smo razgovarali u jednome su složni, nadaju se brzom rješenju ovoga problema kako bi zdravstvo, posebice u vrijeme pandemije, u potpunosti bilo dostupno građanima koji tu uslugu na koncu i plaćaju. Tokom radne sedmice kod tunela Crnoja na putu M17, čija je rekonstrukcija počela 8. februara, zbog dugotrajnih čekanja stvarale su se kolone duge i po nekoliko kilometara. Danas je stanje kod ovog tunela bilo povoljnije, ali zastoji su neminovni. Situaciju na gradilištu provjerio je naš Adnan Demić. Zastoji kod tunela Crnoja danas nisu bili dugotrajni kao dan ranije, kada je velikim gužvama doprinijela i saobraćajna nesreća u blizini ovog lokaliteta. Danas se čekalo kraće od 15 minuta, a dan ranije vozila koja su činila duge kolone s obje strane tunela zadržala su se duže od sat. Radnici angažovani na rekonstrukciji, koji su odbili stati pred kamere, kazali su nam da je problem nastao zbog prolaska automobila sa rotacijom u kojem se navodno vozio jedan državni ministar. Veće gužve na Crnaji očekuju se u narednim danima. Ovo je danas subota, niko nigdje ne hoda, bit će velike gužve. Prije nego što se ovo trebalo je prenje probiti i tek onda početi ove radove. Mislim da će privreda stradati i puno će troškova izazvati. Naši vladari tako zamisle da provociraju narod i to se dešava tako. Naučili smo čekat, nema drugi. Bilo je grozno, kapala je voda na uslovnu mogućnost udesa. Pozdravljam rekonstrukciju tunela. Pa čekamo, hvala Bogu, čekamo. Najglasniji protivnici rekonstrukcije zbog toga što nije pronađen alternativni pravac su privrednici općine Jablanica i njihovo mišljenje je da će mnogo veći problemi uslijediti dolaskom proljeća. To neće biti katastrofa. Ja ovo što ne znam, ja ovog momenta tvrdim da ovo dalje neće moći. Neće ovo moći ovako. Nešto će mora se nešto sa mijenjati. Ja sam
iznio jedan dio tereta na leđima Vranduka. Ja samo znam kako je tu, a ovamo ne znam, a ovdje će biti gore. Jedino rješenje koje bi bilo na zadovoljstvo svih je, tvrde, iznalaženje alternativnog pravca koji su vlasti obećavale, ali koji nije uspostavljen, pravdajući sve nedostatkom novčanih sredstava. Samo treba izvaditi pare i riješiti. Ovdje se ne može riješiti pričom i ljepotom. To ako neko misli ušparat milijon, dva, to znate koliko to se zaradi taj milijon. Gubit će se za 15 dana taj milijon u tim zastojima koji će biti katastrofa. U tunelu Crnaja trenutno se saobraća na izmjenično jednom trakom uz regulaciju semaforima, dok se u noćnim satima u terminu od 23 do 4:30 sati na ovoj dionici saobraćaj potpuno obustavlja. Adnan Demić, BHT1, Jablanica. Bosna i Hercegovina, ali i region, opraštaju se od Đorđa Balaševića, muzičara, pjesnika, pisca, umjetnika, čovjeka koji je svojim stikovima i pjesmama obilježio živote brojnih generacija s ovih prostora. Počast su mu odali i građani Sarajeva. Veći broj njih se večeras okupio na platou Sarajevske Skenderije, gdje je održan mini koncert u čast ovog velikog umjetnika. I Sarajevska vijećnica večeras je bila osvjetljena u čast Đorđa Balaševića. Evo šta su Sarajlije rekle o Balaševiću. Ne mogu da vjerujem da neću još na neki koncert njegova otići zadnjih nekoliko godina. To je bilo od Skoplja, Zadra, Pule, Zagreba, Beograda, Novog Sada. Stvarno, teško mi je. Pa to je šok. Šok zaista za sve nas. I kao da je dio mene otišao s njim. Po čemu ćete ga najviše pamtiti? Ima li neka posebna pjesma za vas? Sve su posebne, vjerujte. Sve po svemu. Vrlo me je potreslo i to jako mi je žao. Jer sam rastao uz njega, uz njegovu muziku i sve lijepo bilo je uz njega. Žao mi je što odlaze dobri ljudi koji su obilježili našu mladost s čije smo pjesme odrastali, ali isto tako sam sretna da sam svjedočila jednom vremenu. Mislim da je Đole najbolji poeta među pjevačima. I toliko u Dnevniku, za kraj vijesti dana, laka vam noć. Izborna tišina u Srebrenici i Doboju uoči sutrašnjih ponovljenih izbora. Ponovo povećanje broja zaraženih koronavirusom u BiH, pozitivno još 512 osoba, 16 preminuli. Odbijena žalba Alekseja Navalnog, sud potvrdio zatvorsku kaznu. Bosna i Hercegovina, ali i cijela regija, oprašta se od legendarnog Đorđa Balaševića.